Dobroveče, pratite vesti. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, danas je organizovao svečani prijem za sportiste Aleksandru Havran, strelkinju streljačke družine Jedinstvo i Đorđe Tešanovića, člana karate kluba Front iz Stare Pazove. Ovi uspešni mladi ljudi su i članovi reprezentacije Srbije koji su u prethodnom periodu osvojili najsjajnija državna i evropska odličja svako u svom sportu. Aleksandru celo leto očekuju takmičenja, a u oktobru svetsko prvenstvo u Egiptu, dok Tešanović uskoro putuje u Alžir na mediteranske igre. Kažu da im mnogo znači podrška lokalne samouprave, a opština će i u narednom periodu nastaviti sa pružanjem pomoći, ali i nagrađivanjem najuspešnijih, rekao je predsednik Đorđe Radinović. Prijemu su prisustvovali i treneri Saša Iker i Ninko Vojnović. Predsednik opštine Stara Pazova je Aleksandri Havran i Đorđu Tešanoviću na poklon uručio ručne satove. Ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko kaže za RTS da su osnovni ciljevi Rusije zaštita stanovništva u Donbasu, ali i denacifikacija i demilitarizacija Ukrajine. Kada je reč o energetskim sankcijama koje Moskvi uveo Brisel, ambasador ističe da su one rezultat pritiska Vašingtona kako bi se stvorili najbolji uslovi za konkurenciju i aktivnosti američkih kompanija u Evropi. Ukazuje i da je pritisak na Srbiju neverovatan, ali da Srbija poštuje pre svega svoj nacionalni interes. Primanja penzionera realno će se povećati za 12-14%, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. On je dodao da je veoma važno da povećanje primanja budu veća od stope inflacije i da je pokriju. Mali je istakao i da država ima para da isplati najavljena povećanja, jer, kako je rekao, nikada ni jedna odluka ovakve vrste nije donesena, a da nije vođena računa o stabilnosti javnih finansija. Najviše maloprodajne cene benzina i dizela u narednih 7 dana biće nepromenjene i do 24. juna u 15 časova litar benzina BMB će i dalje koštati 198 dinara, a dizela 209 dinara po litru, objavilo je Ministarstvo trgovine. U Srbiji je registrovan prvi importovan potvrđen slučaj obolevanja od majmunskih boginja, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Slučaj je dijagnostički prepoznat i terapijski zbrinut, navodi se u saopštenju i dodaje se da je laboratorijska dijagnostika sprovedena na Institutu za virusologiju, vakcine i serume Torlak. Teritorijalno nadležni Zavod za javno zdravlje izvršio je epidemiološko istraživanje slučaja i sprovedeno su sve mere evidencije, testiranja, prijavljivanja i kontrole daljeg širenja infekcije u skladu sa stručno-metodološkim uputstvom, navodi Batut. Rast cene kukuruza za 3,2%, dalji pad cene pšenice od 0,3% i stabilna cena soje obeležili su trgovanje na produktnoj berzi ove nedelje. U izveštaju se navodi da je kukuruzom trgovano u rasponu od 29,3 do 31,3 dinara za kilogram bez PDV-a. Ponder cena je 31 dinar za kilogram bez PDV-a, što je rast od 3,29%. Pšenica nastavlja silazni trend, a prometovano je svega 50 tona po ceni od 39 dinara za kilogram bez PDV-a, što je smanjenje cene od 0,38%. Sutra će se u Staroj Pazovi na rasadniku održati 15. po redu Sanski sabor. Kao i svake godine, biće upriličen raznovrsni program koji će u podne početi sportskim nadmetanjem. Za 16 časova planirano je da se održi kulturno-umetnički program, dok će se kroz sat vremena održati zborovanje. Cilj ove manifestacije je očuvanje tradicije, običaja i kulture opštine Sanskog mosta i okruženja. Organizator manifestacije je Udruženje građana Sana uz podršku opštine Stara Pazova.
Sutra u sklopu Vidovdanske humanitarne akcije Pravoslavna hrišćanska zajednica prepodobna Anastasija Srpska iz Belegiša organizuje humanitarni događaj za pomoć srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Na Vidovdanskom trgu u naselju Banovci Dunav od podneva će biti postavljeni humanitarni štandovi, a u 14 časova organizovani turniri u stonom fudbalu i pikadu. U 19 časova počeće humanitarni koncert na kom će nastupati članovi Kuda mi tanče, horovi Sveti Vasilije Ostroški i Prota Simeon, brojni pojedinci kao i devojčica Pavlina Radovanović iz Orahovca na Kosmetu. Od petka 17. juna do petka 24. juna Kula će po 63. put biti prestonica pozorišnog amaterizma. Ovogodišnji festival ugostiće pozorišne ansamble iz Zuba, Prokuplja, Beograda, Trstenika, Crvenke, Velike Plane, Nove Pazove i Rume. Pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove publici će se predstaviti predstavom Putujuće pozorište Šopalović u četvrtak, a to je komad reditelja Aleksandra Baka. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 20. juna od 9 do 14 časova bez struje će ostati celo naselje Surduk. Banovački kup 2022 za fudbalere od 8 do 13 godina biće tokom vikenda organizovan po prvi put na terenima fudbalskog kluba Dunav. Tokom subote i nedelje Stari Banovci ugostiće preko 50 selekcija iz cele Vojvodine i Srbije. Fudbalsko druženje na kome će učestvovati preko 600 malih fudbalera podržala je opština Stara Pazova, mesna zajednica Stari Banovci, brojni roditelji i meštani. Sutra u većem delu zemlje suvo sa dužim sunčanim intervalima, a uz promenljivu oblačnost, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom bit će mogući još samo na jugoistoku Srbije. Najniža jutarnja temperatura bit će do 18, a najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.